Dragi učenici, Esselamu alaikum. Dobrodošli na još jedan sat islamskog vjeronauka. Ja sam vjeroučiteljica Amila Škorić. Naša današnja lekcija nosi naziv Mubarek noći. Budete li pažljivo slušali, nakon današnje lekcije moći ćete nabrojiti koje su to Mubarek noći, te navesti po čemu se odlikuje određena Mubarek noć. Za današnji rad pripremite udžbenik, pribor za pisanje, te laptop ili mobitel. Djeco, znate li vi što znači riječ Mubarek? Razmislite malo. Tako je, Mubarek znači blagoslovljena, odabrana, beskrajno dobra. Hajmo zajedno nabrojiti koje su to Mubarek noći. Lejletul Regaib, Lejletul Mirađ, Lejletul Berat, Lejletul Bedr i Lejletul Kadr. Primjećujete li možda jednu riječ koja se cijelo vrijeme ponavlja? Tako je, to je riječ Lejletul. A znate li zašto? Zato što riječ lejl znači noć, a mi smo nabrojili Mubarek odabrane noći. Draga djeco, jeste li ikada čuli od vaših roditelja riječ u čajluci? Uglavnom, riječ u čajluci označava tri hidžretska blagoslovljena mjeseca. Ređep, Šaban i Ramadan, odnosno Ramazan. Boži poslanik Muhammed alejhi selam je rekao: Ređep je Allahov mjesec, Šaban je moj mjesec, a Ramazan je mjesec moga ummeta. Dova koju nam je preporučio naš poslanik da učimo glasi: Allahu moj, učini nam bereketnim Ređep i Šaban i podari da dočekamo Ramazan. Ovdje imate, djeco, jednu poveznicu sa jednom lijepom ilahijom koja nosi naziv u čajluci. A sada ćemo o svakoj Mubarek noći nešto zapisati u svoju bilježnicu. Prva Mubarek noć jeste Lejletul Regaib. To je noć koja se obilježava uoči prvog petka mjeseca Ređeba. Nosi naziv još i noć želja i nadanja. A po islamskoj tradiciji u ovoj noći je Hazreti Amina zanijela sina Muhammeda. 27. noći mjeseca Ređeba obilježavamo noć Lejletul Mirađ. To je noć u kojoj je Muhammed alejhi selam osjetio blizinu Allaha dželešanuhu. Boži poslanik Muhammed alejhi selam prešao je granicu Sidretul Munteha, granicu koja razdvaja materijalni i duhovni svijet. A nešto veoma važno nam je Allah propisao u ovoj noći. Što je to? Znate li? Tako je. Allah Dželešanuhu nas je počastio sa 5 dnevnih namaza. Svaki musliman je dužan obavljati 5 dnevnih namaza. U mjesecu Šabanu nalazi se blagoslovljena noć Lejletul Berat. Inače, ovu noć nazivamo još i noć oslobađanja od vatre. Ova noć pada 15. Šabana. Postoje hadisi Allahovog poslanika na osnovu koji se može zaključiti da se radi o Mubarek noći u kojoj uzvišeni Allah sa posebnom milošću gleda svoje robove.
Allah Dželešanuhu se spušta na nama najbliže nebo 15. noći Šabana i oprašta grijehe većem broju osoba nego što ima dlaka u vuni Benu Kelbovog stada. Djeco, Benu Kelb je bilo pleme koje je imalo najveći broj ovaca, a Allahov poslanik je želio reći da u ovoj noći uzvišeni Allah prašta velikom broju ljudi. Isto tako ovu noć nazivamo i vjesnikom mjeseca Ramazana. 17. Ramazana obilježavamo noć Lejletul Bedr ili Ramazanska pobjeda. To je noć u kojoj se sjećamo bitke na Bedru, odlučujuće bitke za islam. O ovoj bitci ćemo govoriti u sljedećoj video lekciji. Kada vas pitam koja je to noć vrijednija od 1000 mjeseci, što ćete mi reći? Tako je, to je noć Lejletul Kadr. Noć kada je Allah Dželešanuhu počeo objavljivati Kur'an. Kada se desila noć Lejletul Kadr? Znate li? Noć Lejletul Kadr desila se u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana, neparne noći. Veliki broj učenjaka smatra da je to bila 27. noć. Ovdje sam vam, djecu, stavila i dvije poveznice. Na prvoj poveznici imate suru Kadr, a na drugoj poveznici imate suru Alek. Sura Alek, prvih 5 ajeta, je početak objave, znači prve riječi objave. Sada da vidimo koliko ste pozorno pratili današnju lekciju. Idemo odgovoriti na pitanja. Navedi Mubarek noći. Kojeg datuma se obilježavaju? Kako nazivamo najodabraniju noć u godini? U kojoj noći nam je naređen namaz? Na koje načine obilježavamo Mubarek noći? Hajmo provjeriti jesmo li točno odgovorili. Prvo pitanje. Mubarek noći. Lejletul Regaib, Lejletul Mirađ, Lejletul Berat, Lejletul Bedr i Lejletul Kadr. Jeste li točno odgovorili? Drugo pitanje je glasilo kada se Mubarek noći obilježavaju. Pa provjerimo. Lejletul Regaib je prva Mubarek noć i obilježava se uoči prvog petka mjeseca Ređeba. Lejletul Mirađ, 27. noć Ređeba. Lejletul Berat, 15. noć Šabana. Lejletul Bedr, 17. Ramazan. Te Lejletul Kadr, 27. noć Ramazana. Treće pitanje je glasilo koja je najodabranija noć. Najodabranija noć je Lejletul Kadr. U kojoj noći Allah Dželešanuhu naređuje namaz? To je noć Mirađa. Na koje načine obilježavamo Mubarek noći? Mubarek noći obilježavamo učenjem mevluda, zikrova te pojačanim ibadetima. Nadam se da ste na sva pitanja točno odgovorili. Na temelju točnih odgovora vidjet ćete koliko ste pozorno pratili današnju lekciju. Draga djeco, mi smo došli do kraja još jedne video lekcije. Do našeg sljedećeg susreta. Esselamu alaikum.